Da je šef kriminalnoj grupi Veljka Belivuka bio visokopozicionirani policajac Nenad Vučković, KRIK je juče dokazivao audio snimcima. Da za ispitivanje Vučkovićevog odnosa sa kriminalcima nije nadležno, saopštilo je više javno tužilaštvo i još reklo da jesu kolege iz organizovanog kriminala. U tekstu se, međutim, navodi i niz detalja o drugim članovima grupe, za koje je također interesantno da su bili na državnoj plati. Detalje daje Željko Veljković. Dan pošto je KRIK objavio dokaze da je koordinator žandarmerije Nenad Vučković još višu funkciju imao u kriminalnim klanovima Veljka Belivuka i pokojnog Aleksandra Stankovića, MUP još ne odgovara na pitanje radi li Vučković i dalje u žandarmeriji. Više javno tužilaštvo kaže nismo nadležni. Ono za organizovani kriminal ćuti. Možda još nisu pročitali tekst, jer za to nije imao vremena ni onaj koji sve uvek prvi pročita. Danas je morao da obiđe bolnicu Dedinje, od sutra kupuje magnetne rezonance i čita o kriminalu. Nisam, nažalost, pročitao. Nadam se da ću večeras imati vremena da pročitam te genijalne zaključke oko gospodina Vučkovića, pa kada to budem pročitao, onda ću moći da komentarišem tokom sutrašnjeg dana. Ključni dokaz KRIK-ove priče je nešto što liči na motivacioni govor koji je žandarm Vučković održao kriminalcima decembra 2018. kada mu se iz kontrole otimao klan Belivuk Miljković. Snimak je napravio osuđivani kriminalac iz Pančeva Vladimir Grek, koji je tokom korone bio zadužen za bakljade, a za partijske zasluge je, otkriva poslanica Marinika Tepić, nagrađen radnim mestom u lokalnom komunalnom preduzeću. A sadašnja poslanica, nekadašnja pukovnica policije, Slavica Radovanović, prisjeća se vremena kad je na čelo ministarstva došao Nebojša Stefanović, a sa sobom je doveo i najbliže saradnike. Dolaskom i Nenada Vučkovića i Dijane Hrkalović i, pa mogu slobno kažem, evo i Biljane Popović i Ivković, ljudi koji nikada pre toga nisu imali, niti su radili u ministarstvu unutrašnjih poslova, niti su imali nekakve edukacije, pripremljene ili škole, svakako nije bilo dobro, jer i ranije su se menjali ministri, i ranije su se menjale, da tako kažem, te strukture, vodeće strukture, ali nikada nije bilo tako korenito i tako drastično kao tada. Jer bilo je jasno, kaže Radovanović, da su ti ljudi dugo negovali poznanstva sa kriminalcima. Njihovo poznanstvo ne datira od momenta kada je Nenad došao u ministarstvo unutrašnjih poslova. Njihovo poznanstvo i druženje i taj odnos koji su oni razvili datira i pre nego što su ovo od tih ljudi kao što su Nenad i Dijana došli u policiju. Oni su samo nastavili da se druže. To je pitanje koje treba postaviti ministru Stefanoviću, koji je tada bio ministar unutrašnjih poslova. Zašto je to dozvolio? Zašto su ti ljudi imali takva ovlašćenja? Odnosno, s kojim zadatkom su oni došli u ministarstvo unutrašnjih poslova? Zadatke su kriminalcima dodeljivali i ljudi iznad Vučkovića, koji se u njegovoj komunikaciji pominju kao Dijana, šef i glavni šef. Ali ni KRIK nije uspeo da dođe do onoga koji je bio na vrhu državne kriminalne piramide. Očigledno da je vrh vlasti, čitaj Vučić Aleksandar, postavio svoju piramidu tako da on postavlja sve. I sudije, i tužioce, i šefove policije, postavlja i šefa navijača, i šefa poslaničke grupe, tako da to je isti nivo odgovornosti, što govori o tome da je to direktna arhitektura i izvođenje vrha vlasti, koji je pod svoju piramidu kriminala, primitivizma i korupcije stavio sve one koji mogu da utiču na negativan način na poštovanje zakona. Da bi nepoštovanjem zakona bili stvoreni uslovi za organizovani kriminal. A posle KRIK-ovog teksta od pomenutih je reagovala samo Dijana Hrkalović, i to vređanjem novinara tog portala i optužbama da rade za CIA. Željko Veljković, Televizija Nova.